أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, danas ću nastaviti da govorim o Hazreti Sadu bin Muazu. Događaj koji se desio na Bedru sam spomenuo u prošloj hudbi. Tu sam spomenuo njegovu lojalnost i ljubav u tom događaju. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također spomenuo ovaj događaj na svoj način. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, prirodno je kad neko voli nekoga, oni ne žele ništa loše da se desi toj njihovoj voljenoj osobi, niti oni žele da ta osoba ide u borbu. Stvari, te bi osobe pokušale i dale sve od sebe da zaustave tu osobu da ide u borbu. Isto tako, ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni nisu željeli da poslanik učestvuje u bilo kojoj borbi. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu bili zabrinuti zato što oni idu u borbu, ali su uvijek bili zabrinuti da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide u borbu. I ovo je bila njihova prirodna želja kao svake osobe koja se brine za svoju voljenu osobu. Mi nalazimo u historiji da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao blizu Bedra, da je rekao ashabima da je dobio objavu da karavan ih neće sresti već armija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda pitao za njihov savjet i prijedloge. Kad su ovo čuli jedan po jedan, ashab je ustajao i održavao je održavali su kao vrlo inspirisane govore da su oni spremni da idu u tu borbu. Govorili su da su spremni da služe na bilo koji način. Znači, jedan bi ustao i rekao svoje mišljenje, pa bi sjeo, drugi bi onda odmah ustajao, govorio svoje mišljenje i sjeo, i tako se to nastavilo. I tako svi su bili od tog mišljenja da ako je Allah uzvišeni naredio da se oni bore, da će oni to da i urade. Ali kad bi god se ashab sjeo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao za još prijedloga. Razlog toga je bio zato što svi ovi ashabi dotad koji su ustali, oni su bili muhadžiri, to jeste doseljenici iz Mekke, i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavljao i pitao za savjete, onda Hazreti Sad bin Muaz je rekao, on je bio poglavica Aus plemena, i shvatio je koje je ovo, zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo ponavljao, pitao. I onda on, predstavljajući Ensarije, ustao je i rekao je: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ti si dobio toliko savjeta, ali ti i dalje pitaš da ti se da još. Da li ti želiš također savjete i mišljenje Ensarija?
razlog zašto smo mi do sada šutali jeste iz toga mi ne želimo da naša braća muhadžiri misle da mi samo želimo da idemo i da se borimo protiv njihovih komšija i braće iz Mekke. Onda je dodao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, možda ti razmišljaš o našoj zakletvi koju smo ti dali na Akbi. Da mi smo rekli tad da ako nas neprijatelji napadnu u Medini, da ćemo mi da vas štitimo i učestvujemo u odbrani, ali da mi nećemo biti odgovorni ako je borba izvan Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio da. Onda je Hazreti Sad rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, prije nego što si ti došao ovdje mi nismo bili svjesni tvog statusa, ali sada mi smo svjedoci tvog istinitog statusa našim sopstvenim očima. I to obećanje koje smo dali na Akbi, to više ne važi za nas. I on je rekao: zato mi smo s tobom gdje god da ti odeš i da nam kažeš da skočimo u more, tako mi Boga, nijedan od nas ne bi ostao iza. Rekao je: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo se boriti ispred tebe i za tebe s tvoje desne i s tvoje lijeve strane, a neprijatelj neće tebi prići jedino preko naših mrtvih tijela. Onda dok je komentirao ajet 12 iz sura Rad, prijevod ovog ajeta: za njega su, to jest za poslanika, ispred i iza određeni čuvari, oni njega čuvaju po Allahovoj naredbi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu ovo objašnjava, ovaj ajet. Hazreti Muslim Maud kaže: cijelo poslanstvo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nam je vidljivo, vidimo da ovo obećanje od uzvišenog Allaha je bilo ispunjeno. To jeste da Allah je postavio čuvare ispred njega i iza njega. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori da su meleci bili ti koji su čuvali poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki. Jer kako bi on ostao na sigurnom kad je bio okružen tolikim neprijateljima. A onda kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preselio u Medinu, Allah ne samo da mu je podario da ga meleci s neba čuvaju, ali također oni na zemlji, to jeste njegovi ashabi. Bitka na Bedru je prelijep primjer i ove duhovne i fizičke zaštite. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, ugovor sa ljudima iz Medine je bio: ako borba je izvan Medine, onda oni ne moraju da učestvuju u njoj. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio savjete i mišljenje i od muhadžira i ensarija prije bitke na Bedru. Znači muhadžiri su uvijek govorili: o Allahu poslaniče, mi ćemo ići i boriti se protiv njih, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i dalje govorio: o ljudi, dajte mi još savjeta. I onda kad je ovo čuo Hazreti Sad bin Muaz, on je rekao: da li poslanik sallallahu alejhi ve sellem čeka naš savjet? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Hazreti Sad radijallahu anhu je rekao: da, istina je da smo mi dali obećanje da ako se budemo borili izvan Medine, da to ne spada na podmoranje za nas, ali to je bilo drugačije vrijeme. Sada kad smo mi se svjedoci da si ti ispravni poslanik Allaha dželešanhu, nema potrebe za ovo savjetovanje. Hazreti Sad bin Muaz je dalje rekao: ako nam ti narediš da skočimo u more sa svojim konjima, mi ćemo to uraditi. Jer mi nismo kao ashabi Musa alejhi selama koji su rekli: idi ti i tvoj gospodar i borite se. Radije mi ćemo se boriti sa tvoje desne, s lijeve, ispred i iza. A neprijatelji te neće dostići jedino preko naših mrtvih tijela.
Hazreti Muslim Maud govori da prema mom mišljenju ovo su ti čuvari koje je uzvišeni Allah postavio na zemlji da čuvaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan ashab je rekao, ja sam bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u 13 borbi. On kaže, tada je moja želja bila da sam ja izgovorio ove riječi koje je Hazreti Sad bin Muaz rekao kao u zamjenu za tih 13 puta što je išao uz časnog poslanika u borbu. U Sirat Hatamun Nebin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib govori o lojalnosti Hazreti Sada bin Muaza. On kaže, mjesto gdje su muslimani kampovali prije Bedra nije bilo idealno. Hubab bin Munzir je upitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li je poslanik izabrao ovo mjesto prema Allahovim uputama ili je ovo bila neka strategija rata. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije bilo prema Božjoj uputi. I rekao je, ako ti želiš da nešto predložiš, molim te predloži. Hubab je rekao, prema mom mišljenju, mislim da ovo nije idealno mjesto i mislim da bi trebali da priđemo bliže i to da priđu gdje je izvor vode bio. On je rekao, ja znam gdje se taj izvor nalazi i voda je vrlo pitka i ima dosta vode. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odobrio ovo i pošto su Kurejšije još bili udaljeni od tih izvora, onda su muslimani stigli prije i oni su okupirali izvor vode. Kao što je spomenuto u časnom Kur'anu, da tada taj izvor nije imao dovoljno vode i da su muslimani bili izloženi nedostatku vode. I još nešto što je bilo gore je gdje su oni se bili postavili, pozicija, njihova lokacija uopšte nije bila dobra jer je bilo dosta pijeska i znači na pijesku je vrlo teško držati svoj balans. I onda kad je kamp bio postavljen, napravljen je i šator za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Sad bin Muaz uzeo njegovog konja i svezao ga blizu tog šatora i rekao je, o Allahu poslaniče, ti uđi i odmaraj se u ovome šatoru, a mi ćemo da se borimo protiv neprijatelja Islama. Ako nam Allah podari pobjedu, to je naša želja. I sva hvala pripada Allahu, ali ne do Allah ako se stvari okrenu prema lošem, onda popni se na svog konja i idi natrag u Medinu što prije. On je znači svezao najbržu životinju blizu poslanikovog šatora i rekao je da ako bi se nešto loše krenulo, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vrati što prije u Medinu gdje će ga čekati ljudi iz Medine koji nisu pošli u ovu borbu zbog toga što nisu znali da će se desiti borba, ali da oni uopšte nemaju manjak ljubavi i lojalnosti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bila njegova iskrenost i žar prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je vrijedno hvale u svakom slučaju, ovaj njegov primjer. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek bio prvi naprijed u ovim borbama. U borbi Hunein 12.000 vojnika je napustilo tad borbu, ali centar borbe se nije ni pomakao. U svakom slučaju na Bedru taj je šator bio napravljen i onda Hazreti Sad bin Muaz i još neki ashabi su držali stražu oko šatora. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u ovaj šator zajedno sa Hazreti Ebu Bekrom radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proveo tu cijelu noć plačući, moleći uzvišenog Allaha i zabilježeno je da niko osim njega nije proveo tu cijelu noć
u molitvi dovama uzvišenom Allahu. Na Uhudu u petak Hazreti Sad bin Muaz, Hazreti Useid bin Hudeir i Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu su držali svoje oružje i stajali su ispred vrata časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stražarili su ispred poslanikove džamije. A na dan Uhuda, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao sa svog konja i nosio je svoju strijelu, ova dvojica Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubejda, oni su išli ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je govorio o Uhudu, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: poslije ikindije namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa velikom grupom muslimana krenuo je u borbu. Poglavice Aus plemena Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubada su također krenuli i išli su samo malo ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio iz bitke sa Uhuda, pomogli su mu da uđe u kuću Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubada. Postoji događaj gdje nam govori koliko ljubav majka od Hazreti Sada bin Muaza imala prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije bitke na Uhudu, Hazreti Sad bin Muaz je držao uzde od konja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to je bio za njega velika čast da drži te uzde. I u toku te borbe jedan od njegovih braće je poginuo, postao je šehid, i kad su došli u Medinu, Hazreti Sad je ugledao svoju majku kako prilazi njima. I on je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, moja majka ide prema nama. Njegova je majka imala skoro 80 ili 82 godine i imala je slab vid. Ona je samo mogla da malo vidi između mraka i tame. U toku tog vremena razglasile su se glasine da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen. Kad je čula ove vijesti, iako je bila stara žena i sa velikim naporima, i ona je krenula izvan Medine. I onda kad je ugledao, Hazreti Sad bin Muaz je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: moja majka prilazi nama. Poslanik mu je rekao: zaustavi moj konja blizu nje. Kada je poslanik prilazio ovoj starici, ona nije pitala u vezi svojih sinova, već je ona pitala u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i gdje se on nalazi. Hazreti Sad bin Muaz je rekao da poslanik stoji ispred nje. Kada je to rekao Hazreti Sad bin Muaz, njegova majka je podigla njen pogled i gledala je prema poslaniku sa svojim slabim vidom. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njoj rekao da mu je mnogo žao zato što je jedan od njenih sinova postao šehid. Kad neko u njenim godinama dobije ovakvu vijest, to može da bude kao fatalno za njihov život, ali ona je rekla: o Allahu poslaniče, šta ti govoriš? Ja sam jedino bila zabrinuta za tvoje stanje. Kada je ovo spomenuo, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu se obratio onda Ahmedi ženama i istakao je važnost tablika, to je propagiranja poruke Islama. On je rekao: ovo su bile žene koje su zajedno s muškarcima širile poruku Islama. I žrtvovanja ovih žena jeste jedna velika čast za Islam. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu je onda rekao: sve vi, to jest one koji su prihvatile obećanog Mesija alejhi salama, vi svi govorite da ste prihvatili obećanog Mesiju koja je duhovna manifestacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda ovo također znači da ste vi isto ta duhovna manifestacija tih žena koje su bile smatrane ženskim ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda mi recite iskreno, da li imate
istu želju za služenjem islama kao što su ove žene u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem imale. Da li su vaša djeca pobožna kao što su bila djeca ovih žena? Ako dobro razmislite, vidjet ćete da ste mnogo izostale iza ovih žena u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Žrtvovanja koje su one dali nisu se desila ni do dan danas. One su se žrtvovale, ali uopšte nisu pokazivale nikakvo zabrinutost za svoje živote. A uzvišeni Allah je toliko bio zadovoljan njihovim žrtvovanjima da im je tako brzo dao uspjeh. Do te mjere da znači stoljećima neke nacije nešto bi postizale, dok ovo je bilo za nekoliko godina postignuto. U to vrijeme zato što je Muslim Maud radijallahu anhu se obraćao Ahmedi ženama, zbog toga sad je ovi jednostavno se odnosi na Ahmedi žene. Ali naravno stvar, sve halife u Ahmedijatu, kao što sam i ja, Huzur kaže, ovo su spomenuli u kontekstu i ljudi također, ali ovo što sam naveo, tada se Muslim Maud radijallahu anhu obraćao ženama. Kad mi ovo postignemo, jedino tad ćemo moći i biti u stanju da širimo islam i da dovedemo ljude pod zastavu islama. Ovo se jedino može postići kada naš primjeri i sve bude kao što su to bili djela ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori, kaže da kršćani se hvale da kršćanke u vrijeme Isa alejhi selama su Mary Magdalena, Marija Magdalena, da su oni stigli do toga, do Isa alejhi selama prije nego bilo ko drugi, ali on kaže neka oni izvide i prouče šta su žene i kako su se žrtvovale u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pod kakvim uslovima su one jednostavno uvijek bile uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem držeći zastavu jedinstva. A ovi primjeri se mogu naći, na primjer, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu posle Uhuda i kada je on šehide Uhuda klanjao im dženazu. I on je tada predstavio, Hazret Muslim Maud je opet predstavio ovaj primjer majke od Hazreti Sada bin Muaza. On kaže, posle kada su šehidi ukopani na Uhudu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu i izvan Medine su ga dočekali djeca i žene. Hazreti Sad bin Muad je vodio njegovog konja. Na njegovom licu se mogla vidjeti ova čast da vodi konja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to jednostavno ta uspjeh da vrate poslanika sallallahu alejhi ve sellem natrag u Medinu. I kako je sad prilazio, on je vidio svoju majku koja je išla prema njima. Ona je već imala slab vid i jedan od njenih sinova, Amar bin Muaz, je postao šehid u toku Uhuda. Kad joj je primijetio, Hazreti Sad je rekao: o Allahu poslaniče, moja majka prilazi nama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka priđe nama uz Allahove blagoslove. Ona je prilazila njima i imala je pošto je vid bio oštećen, ona je jedva ugledala poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postala je odmah presretna. Kad ju je ugledao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da mu je vrlo teško zato što je njen sin postao šehid. Ali ova pobožna žena je rekla: ja kada sam vidjela tebe da si u redu, sve moje poteškoće sam ja progutala. Izraz koji ona koristila tad je rekla: ja sam
ispržila i progutala sam sve svoje poteškoće. Muslim Maud radijallahu anhu kaže, šta nam ovo govori, ovaj njen statement. Inače tuga obuzme osobu, pogotovo ovo je žena koja je bila u godinama, ali kada je ugledala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, umjesto da ona je na taj način se izrazila, jednostavno umjesto da dozvoli da nju tuga proguta, ona je nju progutala. Zato što je njen sin poginuo, to nije nešto što treba da nju obuzme. Saznati da je on dao svoj život da bi odbranio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i religiju, to joj je dalo snagu još jednu. Dok je pohvaljivao Ensarije i molio se za njih, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao: o Ensarije, neka je moj život žrtvovan radi vas, vi zaista ste dobili bezbrojne blagoslove. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je donio smrtnu kaznu za Kaba bin Ašrafa radi njegovih raznih dijela koje je ispletki on uradio. Jedna od njih jednostavno plan da izvrši atentat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također dao upute da prije nego što se ova kazna izvrši, da se također treba upitati Hazreti Sada bin Muaza kako da se to postigne. Huzur kaže, ja sam već govorio u vezi ovoga kako je bio pogubljen Kab bin Ašraf, dok sam govorio o drugoj dvojici ashaba. Kako god spomenut ću neke detalje u vezi ovoga koji su povezani sa Hazreti Sadom bin Muazom. I ja sam uzeo ove detalje iz raznih izvora i također iz Sirat Hatamun Nebijin. Zabilježeno je kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu da je ugovor bio napravljen između Jevreja i ljudi u Medini da imaju, znači, jednostavno pridržavaju se harmonije, da jedni drugima pomažu i tako slično. Kab bin Ašraf je također bio prisutan na tome ugovoru. Kako god, iz dubine, iz nas srca, neko zlo i neprijateljstvo prema muslimanima je izviralo iz Kaba bin Ašrafa i on je počeo da se protivi islamu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali to je radio tajno i kroz razne spletke. Zapisano je da je svake godine davao veliki iznos novca tim nekim vjerskim vođama i učenjacima. Jednom je počeo da spominje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio je njihovo mišljenje u vezi njega. Pitao je to prema objavama, prema religijskim knjigama, da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavljen i da li je on istiniti. Ovi vjerski učenjaci su rekli da izgleda da je on taj koji je njima obećan da će doći. Ali Kab je bio veliki neprijatelj islama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je pokazao veliko nezadovoljstvo prema njihovom odgovoru. Poslao je nazad i rekao je da su oni jednostavno vrlo glupi ili u tom smislu. I također im nije dao inače te donacije koje je on ulagao u njih. I onda kada su oni ostali bez svojih donacija i što se kaže bez hljeba i putera, oni su se vratili kod ovog Kaba i rekli su kao mi smo ponovo to sve preispitali i donijeli su zaključak da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije taj njihov koji je nagovješten da će doći. I ovi učenjaci i na današnjici žude za velikim bogatstvom, pa isto tako su tad i u prošlosti bilo isto stanje. I kad su ovo oni rekli, naravno stvar Kab je bio zadovoljan i opet je počeo da udjeljuje te donacije njima.
Ovo da on ima podršku od ovih vjerskih učenjaka, to nije nešto bilo veliki kao problem, ali poslije Bedra Ka'b bin Ašraf je počeo da radi vrlo loše stvari ili kao spletke neke koje bi mogle da budu fatalne za muslimane. Znači poslije Bedra kada mnogi ili skoro svi mekanski ti vođe ili poglavice bili su ubijeni, Ka'b bin Ašraf je tada shvatio da Islam je uznapredovao puno. On je prvo smatrao da će Islam da bude zaustavljen i da se neće širiti. Ali poslije bitke na Bedru on je učinio sve od sebe da zaustavi Islam i da ga izbriše sa zemaljske kugle. Ali kao što sam spomenuo ranije, poslije bitke na Bedru on je postao još više naklonjen neprijateljstvu protiv muslimana. I on je želio da uništi totalno Islam. Onda zbog svoje velike ljutnje i zbog uspjeha na Bedru to je podiglo još više njegovu ljutnju i on je odlučio znači da dokrajči Islam. On se odmah spremio na put i krenuo je u Meku. I kad je došao tamo, on je imao vrlo elekvantan govor i on je podigao još veće neprijateljstvo protiv muslimana. Znači Kurejšije su još više imali neprijateljstvo protiv muslimana. Oni su jednostavno počeli da budu žedni te muslimanske krvi. I on im je govorio u vezi kako su izgubili svoje poglavice i svoje vođe, svoje važne ljude i da oni moraju da odu i da se osvete. I ovi ljudi su bili puni nadahnuti da se osvete muslimanima. I onda ih je on odveo do Kabe. Rekao je da oni uzmu to platno od Kabe i da se zakunu da neće da odustanu od osvete sve dok Islam i njihov poslanik bude izbrisan sa ove zemaljske kugle. I kad je ovo postigao, onda je krenuo da ide od plemena do plemena kroz Arabiju i radio je isto u tim drugim plemenima. Znači nagovarao je ljude na zlo protiv muslimana. Onda je došao u Medinu i još više je povećao svoje neprijateljstvo prema muslimanima. Također je vulgarno se obraćao muslimankama i pisao je neku vrlo vulgarnu poeziju protiv muslimanki i on je ovo čitao ispred nemuslimana i ispred Jevreja. I što je još gore, ne samo da je dizao ovu zlo protiv i mržnju protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali je također počeo da planira atentat nad poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I on je pozvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dođe u njegovu kuću kao na neku proslavu i on je naredio nekoliko mladih ljudi da izvrše atentat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, uzvišeni Allah je dao ove informacije poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ovaj njegov plan je propao od Ka'ba bin Ašrafa. I onda prema ugovoru koji je napravljen kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, on je znači postao odmah glavni, onaj odlučujući u vezi svega u Medini. Medina se smatrala kao demokratska država tad. I onda kad je ovo došlo do te mjere da je
Ka'b bin Ashraf znači sve ove uradio, navraćao druge da napadaju muslimane, atentat, pokušaj atentata, vulgarna poezija protiv muslimanki, mnogi drugi stvari. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog ovoga i mu je doneo da kaznu, znači smrtnu kaznu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio nekim od svojih ashaba da izvrše ovu kaznu. Ali zbog situacije u tog vremena poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da njegova pogubljenje ili izvršavanje te odluke ne bi trebalo da bude javno. Radije nekoliko ljudi treba da ode i da nađu način da ga pogube. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ovu dužnost ashabu Muhammedu bin Maslema i također je rekao koja god odluka se u vezi ovoga donese da treba biti prema savjetima Hazreti Sada bin Muaza. On je bio jedan od poglavica Aus plemena. I tako sa savjetima od Hazreti Sada radijallahu anhu, Muhammed bin Maslema i još nekoliko drugih ashaba su otišli da ubiju Ka'ba bin Ashrafa. Huzur kaže, ja sam već ovo spomenuo dok sam govorio o drugim ashabima i kako su oni to uradili, koju mudrost su se koristili, ali prema planu oni su uspjeli da ga izvedu iz njegove kuće i da ga ubiju. Sljedeće jutro kada su ljudi saznali da je Ka'b bin Ashraf pogubljen, jednostavno postalo je kao vrlo vanredno stanje. Jevreji su tada došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao delegacija i oni su se pobunili da je njihov vođa Ka'b bin Ashraf bio pogubljen na takav i takav način. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušao prvo njih i onda im je rekao: da li ste vi svjesni koje je on zlodjela uradio? I onda im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podsjetio na ta njegova zla djela koja je on uradio prema muslimanima, da je prekinuo ugovor, znači da je jednostavno druge navraćao na rat protiv muslimana, da je planirao atentat, da je vulgarno govorio o muslimankama i tako dalje. Tada su oni jednostavno šutjeli, nisu ništa govorili, jer su oni zaista znali da je on bio kriv i da je radio sva ova djela. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima ponovo rekao da poslije ovoga nadam se da ćemo živjeti u harmoniji i da nećete usaditi nikakvo sjeme neprijateljstva. I kada su se Jevreji složili, ponovo novi ugovor je napisan i potpisan sa oba dvije strane. Jevreji su obećali da će živjeti sa muslimanima u harmoniji i da će se kloniti svih stvari koje nisu u ugovoru. I onda nigdje u historiji mi ne možemo da nađemo da poslije ovoga Jevreji da su se oni žalili u vezi ovoga pogubljenja Ka'ba bin Ashrafa, jer oni su znali da je njemu bila ispravna kazna prema njegovim djelima dodijeljena.
A što više, u ovoj odluci su se također još dvojica poglavica iz Medine pridružila kad se je donosila ova odluka i jedan od njih je bio Hazret Sad bin Muaz. Zabilježeno je da je Benu Nezir jednom, oni su planirali da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem tako što će baciti neku ogromnu stijenu na njega. Kako god, uzvišeni Allah je preko vizije i objavio ovo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i u to vrijeme neki ashabi su bili otišli s poslanikom da se sastanu sa Benu Nezir, ali kad su ovo saznali, oni su se onda vratili i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također izrekao i njima kaznu i nije imao uopšte izlaza nego da u Rabiul Evelu stupi u borbu s njima. Rezultat ovoga jeste da su Benu Nezir bili protjerani iz Medine. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ratni plijen od Benu Nezir, on je naredio Hazreti Sabitu bin Kejsu da sakupi svoj narod. Hazreti Sabit bin Kejs je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, da li da ja dovedem sve ljude koji pripadaju Hazrađ pleme? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: pozovi sve ensarije, nije važno kojem plemenu oni pripadaju. I onda su oni svi došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo se zahvalio uzvišenom Allahu, pa je onda također naveo sve dobre svrhe ensarija i šta su oni sve učinili za muhadžire. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: ako vi tako želite, ja ću da podijelim ovaj ratni plijen od Benu Nazir muhadžirima i ensarijama, ali onda ovi muhadžiri će i dalje da nastave i da žive u vašim kućama i da ih vi pomažete. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: druga opcija je da svo ovo blago i ratni plijen podijeli muhadžirima, ali oni će da onda se odsele iz vaših domova. Kada je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubada, oni su rekli, prvo su se dogovorili jedni između drugih i onda su rekli: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, možeš dati svo blago muhadžirima, ali mi želimo i dalje da muhadžiri žive u našim kućama. Mi ne želimo da im dodijeliš ovo i onda da oni se isele iz naših domova. Mi želimo da naše bratstvo ostane i dalje na način na koji si ti to kad su došli u Medinu učinio. I svi ostali ensarije su ovo potvrdili i složili se da uopšte se neće žaliti ako svo ovo bogatstvo i ovaj ratni plijen bude dat muhadžirima. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Allahu, podari svoju milost ensarijama i njihovim sinovima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ovo blago, ovaj ratni plijen muhadžirima, osim dvojici ensarija. Samo dvojica ensarija su znači dobili neki dio toga, a ostale ensarije niko nije dobio ništa od toga. Ove dvojica ensarija su bili, njima je bila potrebna pomoć. Hazreti Sad bin Muaz je dobio mač od Ebu Hukejk. On je bio Jevrej i taj mač je bio kao vrlo poznati jevrejski mač.
Kada je bila oklevetana Hazreti Ajša radijallahu anha, kada se lažne optužbe protiv nje donijele i njena porodica i ona su prošli kroz veliki težak period i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo svojim ashabima ovu nepravdu koju su ovi neprijatelji iznijeli, u to vrijeme Hazreti Sad bin Muaz je i tada istakao svoju veliku lojalnost i ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud je opširno u ovome pisao i ja sam ovo spomenuo dok sam govorio o Hazreti Misbah. Ali sada ću samo da spomenem dio ovoga koji se odnosi na Hazreti Sad bin Muaza. Kao što sam spomenuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao iz svoje kuće i bio je sa svojim ashabima i rekao je ko će mi dati olakšicu od osobe koja mi je nanijela nepravdu i bol. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mislio na Abdullaha bin Salula. Hazreti Sad bin Muaz radijallahu anhu je ustao i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ako je ova osoba iz našeg plemena, mi smo spremni da ga ubijemo, i ako je iz Hazrađ plemena, također smo spremni da ga ubijemo. U toku bitke na Hendeku Ebu Sufjan je poslao nekog Jevreja da preobrati one koji su bili pod ugovorom s muslimanima i da i oni napadnu muslimane. Oni su prvo odbili, ali onda su oni im pokazali i nekako su i preobratili da prekinu ugovor sa muslimanima. U Sirat Hatamun Nebin Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u vezi ovoga kaže: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijest u vezi ove izdaje od Benu Kureiza, prvo je poslao Zubeira bin Alavama nekoliko puta da bi tajno saznao podatke u vezi ovoga, a onda poslije toga je poslao zvanično Sada bin Muaza i Sad bin Ubada. Oni su bili poglavice Aus i Hazređ plemena i još neke ashabe i kao delegaciju Benu Kureizi, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je direktno dao da se ovo sve radi u tajnosti. Kad su oni stigli kod Benu Kureize i sastali se sa Ka'b bin Aswadom, ovaj čovjek je, zao čovjek je njih nekako dočekao na vrlo loš način. A kad su ova dvojica Sad bin Muaz i Sad bin Ubada razgovarali s njim i kada su ih posjetili u vezi njihovog ugovora, Ka'b i njegov narod su postali tako ljuti, uzrojani i rekli su im da se gube od tale i rekli su: mi nemamo nikakav ugovor između Muhameda i nas. I kad se ovo desilo, da su oba dvojica sad došli kod poslanika i obavijestili ga u vezi svega. Ove vijesti su došle kao veliki šok muslimanima zato što su oni bili okruženi od neprijatelja sa svih strana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad se je vratio u Medinu, on je dobio objavu od Allaha da Benu Kureiza su ih iznevjerili i da su prekinuli taj ugovor, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da idu prema Benu Kureizi i da tamo klanjaju i kindiju namaz kad dođu, a prije toga je otišao Hazreti Ali sa jednom komandom. Huzur kaže da je ovo veliki događaj pun detalja i da Hazreti Sad bin Muaz je također igrao ulogu u donošenju ove presude, i zbog toga što nemam dovoljno vremena sad, ako Bog da, spomenut ću ovaj događaj na sljedećoj hutbi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر